Poštovani gledalci, počinju vesti televizije Zlatar za četvrtak 24. februar 2022. godine. Moje ime je Suzana Popović, a ovo su najvažnije vesti. COVID-19 virus potvrđen kod još 60 lica sa teritorije Zlatiborskog okruga. Siniša Mali i Branislav Nedimović posetili poljoprivredno gazdinstvo u selu Dužine. Donošenje zakona o socijalnom preduzetništvu najbitniji rezultat Ministarstva rada u prošloj godini. U regionalnom inovacionom start-up centru u Priboju održan skup sa privrednicima opštine Priboj. Zlatiborski ekoagrar u protekloj godini zabeležio veoma uspešne rezultate na svim poljima. Film Ožiljak nastao sa ciljem podizanja svesti o nasilju nad ženama. Danas pretežno sunčano i toplo vreme, najviša temperatura do 14 stepeni. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Užice, od juče COVID-19 virus potvrđen je kod još 60 lica sa teritorije Zlatiborskog okruga. Od prethodnog izveštaja do juče COVID-19 virus potvrđen je kod još 60 lica sa teritorije Zlatiborskog okruga. Užice 18, Sjenica 10, Čajetina 8, Priboj 6, Prijepolje 6, Arilje 4, Bajina Bašta 3, Kosjerić 2, Nova Varoš 2 i Požega 1. Od početka epidemije do juče ukupno je potvrđeno 72.888 slučajeva infekcije koronavirusom COVID-19 na teritoriji Zlatiborskog okruga. Siniša Mali i Branislav Nedimović posetili su poljoprivredno gazdinstvo Duška Tasevskog u selu Dužine sa domaćinom Tasevskim i ostalim okupljenim poljoprivrednicima iz opštine Plandište. Razgovarali su na temu primjene najnovijih tehnologija u poljoprivredi i prednostima digitalizacije procesa proizvodnje u srpskim farmama. Srbija kao zemlja hrane imaće mnoge prednosti u budućnosti odnosno na druge zemlje. Danas je uz pomoć tehnologije i što kaže digitalizacije i savremenih mašina mnogo je olakšan posao. Varujemo rekorde i u proizvodnji i u izvozu. Osavremenjavanje poljoprivrede kroz spoj sa informacijom tehnologijama jeste ono što nas čeka u budućnosti i jeste velika perspektiva Srbije. Stvaranje jednog ambijenta gde inovacije i spoj ove dve grane koje su doživjele veliki razvoj u poslednjih par godina u Srbiji, daju perspektivu i nadu za budućnost. Sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom otvorit će najveće svetsko tržište za srpske poljoprivrednike i omogućit će nam ogroman izvoz kukuruza i pozicioniraće Srbiju kao jednog od svetskih lidera u proizvodnji kukuruza. Uz pomoć ministarstva zadnjih nekoliko godina smo dobili podsticaje, povraćaje, donacija ministarstva, što ne znači samo finansijski, znači za lokalnu samoupravu i za samo selo koje je, eto, i vidi se jedno malo selo koje je maltene na izdisaju, da podstaknemo i ostale ljude koji su tu da ulažu i da rade, da ostanu svoji na svome, što se kaže. Izdvajanje za poljoprivredu rastu iz godine u godinu. 25 miliona evra smo izdvojili za obnovu 200.000 seoskih domaćinstava. Evo ti poklon od mene i neka ti to bude, da kažem. Ne bi nikako moglo da nemamo mlade ljude koji ovde rade, da nemamo državu koja je to sve pomogla, jer samo zajedno možemo sve. Najbitniji rezultat Ministarstva rada u prošloj godini je donošenje zakona o socijalnom preduzetništvu, što je omogućilo da 62 preduzeća koja se bave rehabilitacijom i obukom osoba sa invaliditetom dobiju zakonski okvir za rad. Da se zahvalim na prepoznatom značaju rada Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u svim merama i aktivnosti koje su usmerene ka poboljšanju socioekonomskog statusa svih građana Republike Srbije, a pogotovo onih koji su najosjetljiviji i koji se nalaze u stanju socijalne potrebe. To se ogleda u tome da je
tim Ministarstva za rad, da će danas dobiti specijalno priznanje za upravo taj timski rad koji se ogleda u formiranju zakonodavnog okvira kada je u pitanju socijalna ekonomija i socijalno preduzetništvo u našoj zemlji. I sada možemo da kažemo sa pravom da se više decenija čekalo na ovaj zakon. Iako više od 20 godina postoje određena preduzeća koje imaju elemente socijalnog preduzetništva i rade na ovakav način, to nije bilo prezakonski regulisano. Naprimjer, postoje 62 preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju osoba sa invaliditetom i različita druga preduzeća. Šta je njihov osnovni cilj? Naravno, kao i svaka vrsta preduzeća, imaju izražen ekonomski karakter, međutim, njihov način delovanja je mnogo širi sa izraženom socijalnom komponentom. Naime, deo profita i deo njihovih aktivnosti se odvaja upravo za stimulaciju onih koji su najugroženiji na tržištu rada i ka poboljšanju njihovog socioekonomskog statusa. Naravno, država ima i finansijska i nefinansijsku podršku svim subjektima u ovakvom načinu socijalne ekonomije i nadamo se i da će upravo ovakav zakon koji daje jedno podsticajno okruženje za razvoj ovakve vrste ekonomije da će značajno doprineti da se pokažemo kako smo solidarno društvo, kako i jesmo. A u regionalnom start-up centru u Priboju održan je sastanak sa privrednicima opštine Priboj, gde su predstavnici Ministarstva privrede, Fonda za razvoj i Agencije osiguranja i finansiranja izvoza prezentovali otvorene pozive i programe podrške privredi. Opština Priboj trenutno je u četvrtoj zoni razvijenosti, a preko projekata koje organizuju Ministarstvo privrede, Fond za razvoj i Agencija za osiguranje i finansiranje izvoza ima mogućnost da napravi veći razvoj lokalne ekonomije. Ministarstvo privrede je u ovoj godini opredelilo 2,5 milijarde dinara za realizaciju programa podrške preduzetništvu. Također za ove namene 10 miliona evra opredelila je i Evropska unija. Pribojskim preduzetnicima predstavnici ministarstva na održanom skupu prezentovali su svoje projekte. Svi naši programi zasnivaju se na kombinaciji bespovratnih sredstava i kreditne podrške, bilo kredita Fonda za razvoj ili poslovnih banaka, a ono što je veoma važno, za različite ciljne grupe u okviru preduzetništva pripremili smo posebne programe, tako da postoje programi namenjeni za početnike u poslovanju, znači firme koje postoje do 3 godine, ali i za zrelije firme i to pre svega za ulaganje u nabavku nove proizvodne opreme i širenje investicija. Fond za razvoj Republike Srbije predstavio je privrednicima kreditne linije koje mogu biti najpovoljniji uslovi za privrednike Republike Srbije. Fond za razvoj, pored zajedničkih kreditnih linija sa bespovratnim sredstvima koje radi komisiono sa Ministarstvom privrede, ima i svoje kreditne linije, a to su krediti za investicije sa dužinom roka trajanja od 10 godina, kamatnom stopom od 1 i 1,8% na godišnjem nivou, sa jednom godinom grejsa, i to su, mogu reći, možda i najpovoljniji krediti u Republici Srbiji sa niskom kamatnom stopom, vrlo povoljno. Krediti za trajna obrtna sredstva, kratkoročni krediti, krediti za likvidnost. Imamo razne olakšice kod vraćanja kredita kada klijent zapadne u problem. Fokus Agencije za osiguranje i finansiranje izvoza Republike Srbije je u omogućavanju srpskim izvoznicima da obezbede kontinuiranu proizvodnju i likvidnost, time što im garantujemo da će im njihovi inokupci platiti, ističe Dejan Vukotić, direktor Agencije za osiguranje i finansiranje izvoza. Ne samo da smo prvi po rastu BDP-a u čitavoj Evropi, već je i ostvaren istorijski najveći nivo BDP-a od 53 milijarde. Tokom pandemije država je u 3 paketa odvojila 900 milijardi pomoći. I pored svega toga, uspeli smo, za razliku od velikog broja zemalja u svetu, da zadržimo nisku nezaposlenost od 10,6% i da nivo zaduženosti zadržimo na 56%, to jest na tih daleko ispod propisanih 60% od strane Maastrichta. Uspeli smo i tokom pandemije da privučemo 3,9 milijardi stranih investicija, što je više nego 2019. godine, to je godini pre izbijanja pandemije. Kroz ovakve projekte opština Priboj može doći do novih radnih mesta, rekao je zamenik predsednika opštine Priboj Saša Vasilić.
Mi smo pokazali da smo, inače u prethodnih godina, da smo servis naših privrednika i to se vidi kroz razvoj slobodne zone Priboj, kroz nova radna mesta, kroz prvu fabriku koju smo otvorili na Luci, novih 250 radnih mesta, naravno bit će tu još više, a imamo sve više interesovanja i za proširenje slobodne zone i za nove investicije. Privrednici koji su zainteresovani za programe koje nude sve institucije na nacionalnom, regionalnom i lokalnom nivou mogu posjetiti sajt preduzetništvo.go.rs gde mogu pronaći konkretne informacije za svaki program koji ih interesuje. A protekla godina u poslovanju Zlatiborskog ekoagrara može se definisati kao veoma uspešna na svim poljima. Svi planovi vezani za budžet su realizovani, niz projekata je započet, među kojima je i žig kvaliteta na kome će se intenzivno raditi u narednom periodu. Akcenat ove godine što se tiče poljoprivrede na teritoriji opštine Čajetina biće na izgradnji agrobiznis centra u Krivoj Reci. Novoformirani ogranak privrednog društva Zlatiborski ekoagrar jeste agrotehnički centar koji će biti deo budućeg agrobiznis centra. Sa radovima u Krivoj Reci već se krenulo i trenutno se uz pomoć mehanizacije javnog komunalnog preduzeća Vodovod Zlatibor i komunalnog javnog preduzeća Zlatibor radi iskop za budući objekat u kome će pored zaposlenih biti smeštena i mehanizacija za obradu zemljišta, a na raspolaganju je svim poljoprivrednicima po pristupačnim uslovima. Pre svega bitno je pomenuti da imamo jednu zdravu atmosferu na nivou naše lokalne samouprave, da imamo dobru volju našeg veća i naše skupštine koja nam stoji iza svega toga, a opet cela priča je za dobro, opšte dobro na lokalnom nivou. Koncept je takav da kad zaživi na našem lokalu može biti regionalnog tipa, a nešto kasnije ako bi stvari išle kako mi planiramo da idu može biti stvar koja bi funkcionisala na državnom nivou. U svakom slučaju, kao što sam pomenuo, agrotehnički centar sa mehanizacijom je deo tog konteksta, širokog konteksta. Proširenje ove male mlekare i najavljena izgradnja velike mlekare, a potom sušare za lekovito bilje, voće, povrće i niza objekata koji treba da slede, to je sve nešto što treba da funkcioniše, da čini agrobiznis centar, a opet da bude korisno našem stanovništvu. Odnosno da to bude spona, da bude jedan novi vid zadrugarstva, ali mnogo moderniji vid zadrugarstva sa mnogo većim odgovornošću, a sutra i sa benefitima za one ljude koji budu pristali da učestvuju u svemu. Sa programom mera podrške u poljoprivredi nastavit će se istim tempom, s tim da je budžet u ovoj godini dodatno uvećan. Svakako tu je i organska proizvodnja gde su se u prethodnom periodu načinili prvi koraci, a u fokusu su trenutno proizvođači mesa i mleka. Ovogodišnji cilj je i da se dnevni kapacitet mlekare Naša Zlatka poveća na 2000 litara. Mi smo i na nivou te mlekare krenuli da sa nekim radovima, koji također treba da budu završeni ove godine, da ta mlekara konačno profunkcioniše sa jednim realnim kapacitetom od 2000 litara. A sa namerom da je u nekom budućem vremenu prevedemo u jednu mlekaru specifičnog tipa, odnosno da u njoj radimo organsko mleko sa kojim smo počeli prošle godine. Mislim da je vrlo koristan podatak da smo prošle godine 10 naših proizvođača uključili u proces konverzije, da postanu proizvođači organskog mleka i u skladu sa tim nekih 120 hektara zemljišta na našoj opštini. To je skromna brojka, ali bitno je da je se počelo. Ušlo je u konverziju, odnosno ulazi u organsku proizvodnju. Zbog problema sa pandemijom koronavirusa, proizvođači na nivou udruženja odlučili su da tradicionalnu pršutijadu, koja se godinama održavala uoči Sretenja, odlože za neki naredni termin, o kom će također sami proizvođači odlučivati. A 9 novovaroških srednjoškolaca akteri su kratkometražnog filma pod nazivom Ožiljak. Ovaj film nastao je sa namerom da se podigne svest o nasilju nad ženama, kao i o svim drugim vrstama nasilja. Ovo je moja priča. Temu za film Ožiljak 9 novovaroških srednjoškolaca izabralo je zbog sličnih događaja koji se dešavaju u ovom gradu. Grupa ljudi okupila se s namerom da poveća svest problemu nasilja nad ženama. Naime, naša škola je bila zadatak da snimi kratkometražni film o nekom problemu današnjice i mi smo se odlučili da taj problem bude baš nasilje kao i nasilje nad ženama, jer smatram da je, više od polovine mojih vršnjakinja pretrpelo neki vid fizičkog ili psihičkog nasilja od strane svog partnera. Ekipa od 9 članova se skupila da odradi snimi film. Imali smo pomoć Fotomirka, Panorame,
biznis kluba i Šeker kafea. Pre svega smatrali smo da je nasilje nad ženama veliki problem i da mnoge žene pretrpljavaju kako fizičko, tako i psihičko nasilje od strane svog partnera. I ovim filmom želeli smo da prenesemo jako važnu poruku, da žene nikada nisu krive i da nisu same. Poruka ovog filma je da povišen ton, jedan udarac, dodir bez dozvole nije opravdan i da ništa od onog što ti ne prija i što ne želiš nije opravdano. Mislim da moji vršnjaci ne shvataju koliko je nasilje zapravo veliki problem i koliko može da ostavi dugotrajne posljedice po osobu koja trpi nasilje. Koliko god neka osoba govorila da vas voli, ukoliko vi ne osjećate tu ljubav, ukoliko osjećate neki vid nasilja, znajte da to nije ljubav i o tome moramo razgovarati. Kako ističu autorke ovog filma, veliku problematiku predstavlja i romantizovanje parova između kojih postoji neka vrsta nasilja, a to se najčešće eksponira na televiziji u raznim emisijama i prema njihovom mišljenju to mora biti sprečeno. Ne dozvoli da se ovo dogodi isto i tebi. Tvoje tijelo je samo tvoje. Danas tokom dana pretežno sunčano i malo toplije vreme, najviša dnevna temperatura do 14 stepeni. Danas u Srbiji ujutru mestimično magla i slab prizemni mraz, dok se na severu i zapadu slab mraz ponegde očekuje i na 2 metra. Tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slab i umeren severozapadni do kraja dana u skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od -2, najviša dnevna do 14 stepeni. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u najnovijim vestima. Mi vas pozivamo da ostanete uz program Televizije Zlatar. Hvala na pažnji i doviđenja.